Amir Spahić, trener fudbalera Slobode, je sa nama. Dva minuta su vas praktično delila od plasmana u četvrtfinale, što bi bilo zanimljivo. Niste uspeli da postignete gol, ali zapravo ste imali gol razliku koja vas je vodila dalje. Dobro ste rekli, to bi bio fenomen. Mi bi faktički prošli sa bodom u četvrtfinale. Sigurno da možda smo i zaslužili, ima da Osijek stvarno dobra ekipa. Borili smo se koliko smo mogli, ipak je ovo generacija faktički mlađa, rekli smo juče da je ovo 10 igrača 2002. godište koji su pružili svoj maksimum, nemam šta zamjeriti. Sigurno da smo prezentovali fudbalski klub Slobodu najbolji svijetu i ostaje žao što nismo se plasirali u četvrtfinale. Hvala, nadam se da se vidimo dogodine. Pa i ja se nadam da smo opravdali očekivanje.